Savjet ministara donio je odluku o formiranju Komisije za saradnju sa NATO-om, što je velika promjena s obzirom na to da je dosadašnji naziv Komisije implicirao integraciju u taj savez. Protiv te odluke jedino je bio ministar odbrane Sifet Podžić. Savjet ministara usvojio je program reformi koji će biti proslijeđen u Brisel. Srpski član predsjedništva BiH Milorad Dodik rekao je da je potvrđen stav Republike Srpske, koja kao i brojne zemlje zagovara saradnju, ali ne i članstvo u NATO-u. Riješena je dilema koja je posljednjih godina dijelila društvo, svađala političke stranke i narode. Iz odluke Savjeta ministara vidljivo je da je odnos Bosne i Hercegovine i NATO-a definisan kroz saradnju, a ne članstvo, kako je priželjkivano u bošnjačkoj javnosti. Saradnja je potvrđena i kroz program reformi koji će biti poslat u sjedište NATO-a u Brisel. Usvajanje programa reformi prvi put se govori o toj komisiji i upravo se govori o komisiji za realizaciju programa reforme u odbrani. I u skladu sa programom reforme mi smo definisali tu komisiju, definisali njen naziv, uskladili smo sistem djelokrug njenog rada. Mislim da je ovo dobra stvar što smo to završili. To će nam omogućiti da realizaciju programa dostavljamo u NATO u Brisel i da u skladu sa programom reforme nastavimo da radimo. Velika promjena ili promjena, da ne kažemo velika, jeste u nazivu komisije. Nosi naziv Komisija za saradnju sa NATO-om. Dakle, ministar odbrane nije dao svoj glas za takvu komisiju, bio je suzdržan, odnosno glasao je protiv, da budem više precizna. Komisija za saradnju sa NATO proistekla iz dokumenta program reformi koji je predsjedništvo BiH usvojilo u decembru 2019. Tada je srpska opozicija tvrdila da dokument predstavlja nastavak NATO puta BiH, što se nakon današnje odluke Savjeta ministara i preimenovanja komisije pokazalo da nije tačno. Podsjećam, u dokumentu program reformi se ne prejudicira članstvo u tom savezu, već samo definiše saradnja. Naravno, sve zemlje imaju neku vrstu saradnje sa raznim institucijama, pa i NATO-om, i Srbija ima neki oblik saradnje. Ranije to imao i čak i Rusija, a u ovom trenutku čak, to je zamrznuto, ali očekivati je da će neki oblik saradnje biti u budućnosti. Prema tome, saradnja nije sporna, a sporne su integracije. Na ovaj način se i potvrdilo sve ono što smo ranije govorili o tome. Dakle, ok, saradnja, integracija ne. Što je još važnije, međuvremenu je NATO donio dokument koji se zove NATO 2030, koji podrazumijeva da Bosna i Hercegovina nije ni partner. Ne samo da nije članica, nego nije ni partner. Dakle, to nas ohrabruje da program reformi je cilj prema kome idemo i za koji očito evo, imamo i konsenzus da ga realizujemo. U Komisiji za saradnju sa NATO je 21 član, po 7 predstavnika sva tri naroda i zajedničkih institucija. Promijenjen je način odlučivanja. Odluke će se, kao i u Savjetu ministara, donositi uz minimalno jedan glas predstavnika svakog naroda i predsjedavajuće komisije ili zamjenika.